Bok ekipa, ja sam Virek i u današnjem videu ću pričati od top 5 poslova koje možete raditi kao tinejdžer. Prvi posao je ako primjerice živite na selu i ako imate starog susjeda ili stariju susjedu koji treba recimo pokositi dvorište, možete se recimo dogovoriti s njom da ako vi njoj pokosite ili njemu dvorište, da će on vas za to platiti. I recimo na taj način vi zapravo možete i susjedima kositi i ostalim susjedima kositi travu, te će vas oni platiti za to. Drugi meni drag posao koji možete raditi je babysitting ili pet sitting. Uglavnom možete čuvati ako neći roditelji idu, ne znam, nekam na more i ostavljaju bebu kod kuće, vi možete pasiti na bebu. Ili ne znam, mama i tata od bebe odlaze na večeru, a vi ju možete prepasiti dok njih nema. Nakon, na kraju te večere, kad se oni drugo jutro ili tu večer vrate po djecu, oni će vama platiti što ste čuvali njihovo dijete. Ili ako ste čuvali njihovog ljubimca. Treći posao koji možete raditi je slagati police u dućanu. Znači, nije u svim dućanima omogućeno da recimo dečko od 15-16 godina ili cura ide raditi u dućani i slaže police, ali nije u svim dućanima dozvoljeno, ali vjerujte mi, stvarno, onak, probajte i možda bude vam uspjelo. Četvrti posao koji možete raditi je prati automobile ili već stakla na automobilima za vašu mušteriju. Uglavnom, mušterija će vam platiti zato što ste vi njemu očistili automobil ili oprali staklo. Najčešće to je na benzinskim pumpama, to jest benzinskim crpkama, baš zato jer onak tam prolazi fakat puno auti i možete jednostavno, ima fakat puno i prolaznika i svega, tako da možete jednostavno zaraditi i ljudi bi vas platili. Peti meni drag posao koji možete raditi preko ljeta, s obzirom recimo ako živite u gradu, vi možete svirati, ne znam, neki instrument na ulici i pjevati i jednostavno ljudi će vam malo po malo ubacivati novce, ako će im se svidjeti, naravno. Iskreno, to je meni stvarno dragi posao i onak, svirati gitaru na ulici i gledati druge kakva sluša, to bi bilo onak amazing. Ok ljudi, nadam se da vam se ovaj video svidio. Ako je, obavezno ostavite like, pretplatite se dolje na moj kanal ako ste novi i vidimo se u sljedećem videu. Stvarno ispričavam se jer me jako dugo nije bilo. Mogu napraviti video o tome ako ćete htjeti. I to je to. Peace.